Više tužilaštvo privodi kraju dokazne radnje protiv četvorice pripadnika Niškog odreda žandarmerije osumnjičenih za napad na Andreja Vučića, brata premijera Srbije, i Predraga Malog, brata gradonačelnika Beograda, kao i dvojicu pripadnika Kobri tokom održavanja parade ponosa 28. septembra. Na teret im se stavljaju krivična dela zlostavljanja i mučenja, kao i krivično delo ometanja službenog lica u obavljanju dužnosti. Pošto je za svako od tih dela zaprećena kazna do 8 godina zatvora, ako se dokaže njihova krivica, osumnjičeni bi mogli da dobiju i do 16 godina zatvora. Saslušanje osumnjičenih Bobana L, Dragana S, Zlatka G i Dalibora Đ, koje je trebalo da bude održano danas, odloženo je na neodređeno vreme zbog štrajka advokata. Prvo je, podsjetimo, ceo slučaj bio u nadležnosti Prvog osnovnog tužilaštva, koje je, nakon što je policija dostavila zatražene informacije, izjave, videozapise i druge dokaze u vezi sa tim događajem, prosledilo spise višem tužilaštvu radi provere da li ima elemenata krivičnog dela iz njihove nadležnosti. Incidente su zabeležile i kamere, ali nijedan snimak ne pokazuje početak sukoba. Na prvom snimku vidi se trenutak intervencije na uglu Svetozara Markovića i Birčaninove ulice, dok se na drugom vidi da su Andrej Vučić i obezbeđenje zadržani u haustoru jedne zgrade. Komandant Niškog odreda žandarmerije Senad Koštić je umeđu vremenu zbog ovog događaja razrešen dužnosti, a protiv pripadnika te jedinice podnete su krivične prijeve. Osumnjičeni žandarmi su suspendovani sa posla dok traje istraga o ovom incidentu.